Tači je poslanicima preneo da je dijalog sa Dačićem u potpunoj saglasnosti sa deklaracijom o nezavisnosti i Ustavom Kosova. Pri našem drugom susretu postigli smo značajan napredak, naročito kada je u pitanju sporazum o integrisanom upravljanju granicama. Ovaj sporazum počeće da se primenjuje u decembru i to na prelazima Jarinje, Brnjak, Merdare i Bela Zemlja. Uloga Euleksa biće ista na svim prelazima. Osim pitanja nestalih, Tači je poslanik je obavestio da je sa premijerom Srbije razgovarao i o formiranju posebne jedinice kosovske policije radi zaštite verskog i kulturnog nasljeđa, finansiranju srpskih institucija na Kosovu, ali i o otvaranju kancelarija za vezu u Beogradu i Prištini. Mi moramo priznati činjenicu da Srbija još uvijek nije priznala državu Kosovo. Mi smo međutim uvereni da proces normalizacije naših odnosa vodi logičnom završetku, a to je priznanje nezavisnosti Kosova od strane Srbije. Također je zbog potreba građana logično da se te kancelarije za vezu otvore i u Beogradu i u Prištini, ali Srbija je i po ovom pitanju rezervisana jer to smatra korakom ka priznanju nezavisnosti Kosova. Opozicija u Skupštini Kosova iznela je oštre kritike na račun pregovora i rada kosovske vlade. Koalicioni partneri vladajuće Demokratske partije Kosova iz redova Samostalne liberalne stranke kažu da premijere Kosova i Srbije treba ohrabriti da oko položaja Srba sa severa postignu konkretan dogovor. Srbima na severu Kosova treba pružiti garancije da će se sami brinuti o svojim životima, da ih niko neće ugroziti time što su deo Kosova, dakle, koliki će stepen autonomije Srbi na severu Kosova dobiti, vidjet ćemo. Dogovor sa Dačićem je po rečima Tačija postignuti kada je u pitanju izgradnja autoputa Priština-Niš preko Merdara.